naravno da pripremamo budžet za 2016. godinu. Još uvek nemamo parametre iz Republike što se tiče transfernih sredstava i nekih drugih parametara koji utiču na projekciju budžeta za 2016. godinu, ali mi radimo svoj posao, prikupljamo planove i programe i van privrede, institucija, direkcije. Vidjet ćemo, dakle, mi želimo da u narednih 3 do 4 godina Pirot bude grad potpuno pokriven asfaltom i da dovedemo asfalt u svakoj ulici na teritoriji opštine Pirot, u svake kuće. Dakle, to će jedan od prioriteta sigurno biti.